kaže, Univerzitet u Nišu podržava inicijativu za osnivanje novih fakulteta u sastavu Univerziteta u Nišu. Postoji obaveza, drugi zaključak, osnivača, a osnivač treba da bude vlada Srbije, da donese elaborat o osnivanju koji će sadržati razloge za osnivanje ustanove, što je potpuno normalno. Dakle, vlada Srbije neće ovo osnivati fakultet na bazi mojih argumenata, nego treba da se donose elaborat da vidi... Kao prilikom osnivanja svake firme praktično. Tako je, da ne dužimo priču. I na kraju, što je bio meni uvijek plan B, ali evo ga i u zaključku Senata, od čega i ne bežemo, ali hoću da kažem da je mnogo važnija stvar osnovati fakultet nego ovaj zaključak koji je neminovan. Kaže, Senat Univerziteta u Nišu smatra da bi bilo celishodno da se pored inicijative za osnivanje novog fakulteta razmotri ideja da se u gradu Pirotu osnuje visokoškolska jedinica bez svojstva pravnog lica, nekog od fakulteta Univerziteta u Nišu, sa odgovarajućim studijskim programom u skladu sa potrebama privrede i javnih službi grada Pirota, Južne i Istočne Srbije. Tako da na osnovu ovog zaključka Senata možemo da zaključimo da će biti fakulteta u Pirotu. Sad ta procedura traje, sad nažalost imamo i ostavku ministra prosvete, dakle treba da napravimo elaborat. Ja ću da se ponudim vladi Srbije da grad Pirot finansira elaborat, a da ga radi neko od reprezentativnih fakulteta. Neka ga radi, na primjer, baš FON iz Beograda.